Iako i dalje postoje čvrsti dokazi da je Siniša Mali kao direktor offshore kompanija vlasnik više stanova u Bugarskoj, on i dalje tvrdi da to nije istina, a očekuje da to uskoro bude i dokazano. To je tim pravnika iz Beograda, iz Bugarske koji radi na tome. Što pre to bolje, da budem iskren, samo da završim celu ovu priču i, ovaj, i, i sve ove stvari koje su, koje su, ono su tvrdnje koje je napravio ta internet portal. Kako to uvek biva u državi Srbiji, svaki politički skandal ili afera predstavlja notornu laž i napad usmeren direktno na predsjednika vlade. Nisam meta napada svih ovih ja, nego predsjednik vlade Aleksandar Vučić. A s druge strane, ja pruzijam sebe odgovornost da sve one tvrdnje koje su izašle u medije dokažem da nisu tačne. A pitanjem napada na premijera preko gradonačelnika Beograda bavi se i Agencija za borbu protiv korupcije. Iz Agencije navode da se i dalje ispituju navodi portala Krik da li je Siniša Mali u sukubu interesa jer je kao gradonačelnik obavljao i funkciju direktora offshore kompanija. Darko Nikolić, Moja televizija.